Na lokalnim izborima 2012. godine, koji će biti održani 7. listopada, glasujete tako što upisujete x u kvadratić pored imena kandidata. Vaš glasački listić za izbor načelnika općina u Bosni i Hercegovini i gradonačelnika grada Banja Luke bit će važeći ako označite kvadratić ispred imena samo jednog kandidata. Vaš glasački listić za izbor vijećnika u općinskom vijeću, odnosno odbornika u skupštini općine, odbornika u skupštini grada Banja Luke i zastupnika u skupštini Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine bit će važeći ako označite kvadratić pored naziva samo jedne političke stranke ili koalicije ili liste neovisnih kandidata ili imena jednog neovisnog kandidata. Ili označite kvadratić pored imena jednog ili više kandidata unutar liste samo jedne odabrane političke stranke ili koalicije ili liste neovisnih kandidata. Ili označite kvadratić pored naziva samo jedne političke stranke ili jedne koalicije ili jedne liste neovisnih kandidata i označite jednog ili više kandidata unutar te odabrane političke stranke ili koalicije ili liste neovisnih kandidata. U izbornim jedinicama u kojima se biraju i pripadnici nacionalnih manjina imate mogućnost glasovati za pripadnika nacionalne manjine tako što će to značiti samo jedno ime na posebnoj listi kandidata pripadnika nacionalnih manjina. Ukoliko ste se odlučili glasovati za pripadnika nacionalnih manjina, ne možete glasovati ujedno i za političku stranku ili koaliciju ili listu neovisnih kandidata ili neovisnog kandidata, jer ukoliko biste glasovali za obje opcije, vaš listić bio bi nevažeći. 7. listopada, dan kada vi donosite odluku. Ako ne glasuješ, Sve odluke se donose bez tebe. ako ne glasuješ, Nisi dio niti jedne priče. zato Izađi na izbore, jer sve ovo i tebe se tiče. 7. listopada, dan kada vi donosite odluku. navikli ste na prepreke. Vrlo često okolina nema sluha za vas. Izađite na izbore i izaberite ono što vam pripada. 7. listopada, dan kada vi donosite odluku. Kažu, na mladima svijet ostaje. Do duše, mladi ne mogu birati taj svijet, ali mogu izaći na izbore i izabrati najbolje. 7. listopada, trenutak je odluke. Izađi na izbore. Izađi na izbore. Uzmi stvar u svoje ruke. Uzmi stvar u svoje ruke. Izađi na izbore. 7. listopada, dan kada vi donosite odluku. Svatko od nas je jedan glas. Glas koji se možda i ne čuje dovoljno. Ali zajedno smo orkestar. Orkestar koji se dobro čuje. 7. listopada, trenutak je odluke. Izađi na izbore. Izađi na izbore. Uzmi stvar u svoje ruke. Uzmi stvar u svoje ruke. Izađi na izbore. 7. listopada, dan kada vi donosite odluku.